na sreću ove godine njihov broj značajno redukovan, tako da smo imali ukupno 340 lica koje su procesuirana zbog prelaska državne granice ili pokušaja ili po zakonu o strancima. Ukupan broj predmeta u radu je bio zaokruženo oko 9.500 predmeta i od tog broja smo rešili 5.000 predmeta, znači savladali smo priliv i rešili 1.000 predmeta više nego što smo dobili. Kakva je bila struktura predmeta ove godine? Pa, to je standardna struktura, znači saobraćajni prekršaj sa nekih 65-70% učestvuju ukupnog predmeta i značajan broj carinskih, odnosno poreskih prekršaja, zbog povrede poreskih propisa i carinskih. Ostale predmeti su zanemarljivi, osim u slučaju javnog reda i mira, koji se u posljednjih 6 meseci, uglavnom, kada govorimo o težim prekršajima javnog reda i mira, rešavaju po hitnom postupku, znači narednog dana odmah po otkrivanju, ukoliko se radi o prekršajima učinjenim van radnog vremena suda, ili odmah nakon otkrivanja prekršaja, da lice se privode sudu i predmet se završava. Tako smo rešili ove godine 500 predmeta kojima su lica osuđena i izvršena sankt kazna, bez obzira na novčana i zatvorska, pre nego što je odluka postala pravnosnažna. U kojoj meri se primenjuju opšte naredbe i koliko ste ih do sada izdali? U punoj primeni u prekršajnom sudu u Subotici došlo tokom drugog tromesečja ove godine, znači od aprila do juna meseca ove godine, izdavanje takozvanih opštih naredbi, odnosno poternica, što je poznatiji termin u narodu, tako da kažem, koje se izdaju u krivičnom postupku. Naime, prekršajni sud je ovlašćen zakonom o prekršajima da izda opštu naredbu za neka lica koja ne može da obezbedi u postupku, da li u postupku saslušanja, presuđenja ili u postupku izvršenja, sasvim je nebitno. Izdaje se ta opšta naredba koja važi za teritoriju čitave republike i lice za koje se izda opšta naredba, bez obzira gde se pronađe, se zadržava i bez odlaganja sprovodi sudu koji je izdao opštu naredbu, odnosno u Subotici. Praktično, lice zatečeno na graničnom prelazu Preševo u odlasku na letovanje u Grčku, ako ima izdatu opštu naredbu, završava svoj put na Preševu, zadržava se kod policije u Preševu i narednog dana se sprovodi u Suboticu. Troškovi sprovođenja padaju na teret tog lica. Šta mogu da urade, oni po tom pitanju. Jednostavno mogu da otvore registar neplaćenih kazni na sajtu Ministarstva pravde i da ukucaju svoje lične podatke, ime, prezime, matični broj i dobiju sve podatke o svojim neplaćenim novčanim kaznama.